Dragi gledatelji i dragi slušatelji, dobrodošli u još jednu intervenciju. S nama je danas magistar prava, koji je a, i na doktoratu. E, bio je ministar a, u kantonalnoj vladi, rada i socijalne skrbi. A, bio je direktor državne agencije za zapošljavanje, a, čovjek dakle a, koji je diplomirani pravnik i trenutačno je zastupnik u kantonalnoj skupštini kantona Sarajevo. Stranka za Bosnu i Hercegovinu s nama je Muamer Bandić. Dobrodošli, Muamere. Hvala na pozivu, lijep pozdrav i salam tebi i svim onima koji prati tvoj portal. Velikum, selam. Dakle, šta se događa u kantonu Sarajevo? Sada da se mijenja vlast, šta bi trebalo hitno napraviti da stvari ne propadnu? Ja, kako čujem, neće imati za 12. plaću ove godine ali da im to dobro dođe s obzirom da ide poslije izbora. Svaka vlast kad dođe, ona sa sobom donese nešto novo. Jel? Ova vlast, vlast stranaka trojke koja je došla, ona je donijela jednu vrstu nasilja nad pravom, jednu vrstu političkog nasilja koja se prije svega ogleda u svemu onom je što je ova vlast u onom vremenskom periodu kad je bila opozicija prigovarala tadašnjim nosiocima vlasti, a to su u stvari ovi, mogu da kažem, Koruptivne radnje koje se ogledaju u trgovini uticajem, odnosno kupovanjem zastupnika koji svoj mandat prvenstveno koristi radi ostvarivanja nekih ličnih ciljeva. Znači, so, oni su došli na, na valu priče o borbi, borbi protiv korupcije. Apsolutno. apsolutno. A, A trenutno, šta rade? Trenutno su apsolutni vladari u stvari u korupciji. Ne u borbi protiv korupcije, već u korupciji. Ono što je interesantno da sva ta, evo da kažem, volumenta koja je skupljena oko, oko stranaka trojke i njihovih pomagača, e, u borbu protiv korupcije podvode u stvari samo one neke aktivnosti koje je provodila prethodna vlast, a da ono što oni radi zanemaruju. I ne osvrću se čak o, za razliku od prethodne vlasti, oni mogućavaju rad opozicije koja bi trebala da ukaže na sve te nedostatke. To nemogućavanje između ostalog se ogledaju u zabrani pristupa javnim emiterima kao što je kantonalna televizija Sarajevo koja je postala potpuni režimski mediji. Čekajte, znači vi ne možete na kantonalnu televiziju? Ili jako, možete, ili teško? Ali jako težak pristup kantonalnoj televiziji. Imamo posebno u vremenskom periodu kako je došla nova uprava koja je između ostalog dok je bila dio uprave ova, imala prigovor na tadašnju direktorcu gospođu Jurišić da pristupi nije da da ne mogućavaju stvari kako bi opozicijne stranke imale jednako pravo u tom javnom servisu. Međutim, dolazkom nove uprave je ta situacija, da kažemo, znatno otežana ja sam nekoliko puta i razgovarao sa direktorom, nažalost nema dovoljno senzibiliteta, odnosno sve ove njihove aktivnosti koje oni predstavljaju kao u borbi protiv korupcije su u stvari onemogućavanje iznošenja koruptivnih radnje od strane nas, opozicijalnih strana, kako je smo potpuno involvirani u sve ove radnje koje oni provodi u vremenskom znači, prvi I vladnje. Uh, idemo po redu. Kristina Ljevak dolazi tamo ovaj, na tu kantonalnu televiziju. Imamo najveću zamjerku na, na, neke, na njezin ideološki pristup poslije toga Duška Jurišić. Ovaj, misli smo da može gore od toga. Oći to, dakle, može. Po mom mišljenju, dakle, sada je situacija znatno kompleksnija i znatno teža za rad opozicije. Vidite, rad jednog zakonodavnog tijela se svodi na rad pozicije opozicije. Pozicija je nešto predlaži što je od interesa za građane, jel? Opozicija daje osvrt na to što oni predlažu. To može biti pozitivno ili negativno, ali nam se mora omogućiti jednak tretman, jednak pristup i javnosti da objasnimo u stvaru kakvim projektima se radi. Ne može niko apsolutno biti u pravu i govoriti da se radi o ozbiljnoj reformi, da se radi o ozbiljnoj borbi protiv korupcije, a da pritom je dižite kredite da ne znate kolika je kamatna stopa. Da zadužujete ovih građana da ne znate koliko će u stvarce na kraju novca vratiti. Ne možete nam govoriti da je ovo progresivna vlada u odnosu na prethodnu vladu, a da je zaduženje, kreditno zaduženje ove vlade više od 600 miliona maraka. Za razliku od prethodne vlasti, čije je zaduženje bilo negdje do 90 miliona. Dakle, to je neuporedive kategorije. Ova vlada, dakle, se isključivo bavi ličnim interesima. Ono što jeste vrlo interesantno za mene kao pravnika, generalno da ova vlast je došla e, na jednom političkom nasilju, na suspenziji ustava. I upravo ta suspenzija ustava se desila od onih stranaka od kojih mi to nismo očekivali. Jer oni imaju politička orientacija od pojedinih stranaka, prije svega mislim na našu stranku, je liberalna, je li socijaldemokrate, oni su pristali na suspenziju ustava. Što je, dakle, najporazniji proces koji se desio možda od, od, od Dejtona pa, pa, pa sve do danas. Idemo, idemo uspori, uh, doći ćemo do suspenzije u, u, ustava, jer vi ste svjedočili na kraju krajeva tim pregovorima, opet se sad po, po drugi put vratiti, jer jednostavno, ja sam toliko puta pretrpio da me nazivaju stav kojeg ja uređujem režimskim medijem. Dakle, riječ je o komercijalnom mediju koji ima privatnog izdavača i tako dalje, a ovdje, o, o što ste spomenuli, ovdje imamo javni servis koji mora kao javni servis svima otvoriti svoja vrata a on ga zatvara samo jednoj političkoj opciji. Ja se sjećam onog vremena tamo 2016. 2017. šta su oni radili oko TVSA, koliko su buke dizali. Oko, samo, samo recimo na tome, to da čovjek možda ni udar dobije od muke, kakve su to sve bile priče dok je bio uh, Elvi Resić, dok je bila ona Dina, Dina mislim se zvala je tako, direktorica poslije njega je bila, uh, to je ne, nevjerovatno uskraćivanje e, prava na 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 govor upravo od naše stranke i onda oni dolaze i rade upravo ono za što su optuživali i kad je javni servis zatvori svoja vrata to je onda režimski mediji. E, kakva je situacija u Skupštini? Sad, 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 sad zanima me atmosfera. E, Vidjeli smo onu nesretnu situaciju sa sa Zahiragićem, je Zahiragić je tvrdio da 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 je bio iziritiran ponašanjem e, Okerića ovoga. Kakva je atmosfera da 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 da, da li vi uspjevate doći do riječi da li vas ona u radu Kakva At, je atmosfera u, u u skupštini Dakle ta atmosfera iz skupštine je prenesena je na sve institucije između ostalih i na taj javni servis uh, televizije Sarajevo Što se tiče samiti situaciju u Skupštini gdje je gospodin Zahirakć reagovao kako je već reagovao, jer mi svaki put plešimo na granici incidenta zbog toga što rukovodstvo Skupštini, dakle pravna pravila koja su utvrđena određenim dokumentom, ne poštuju. Oni su pravila i od tačke do tačke se uspostavljaju ta pravila. I mi nemamo prema čemu da se ravnamo. Dakle, ja kao evo, advokat vam sad kažem, dakle, postoji pravni okvir za poziciju i za opoziciju. Međutim, Za, opo, za poziciju taj pravni okvir ne postoji. Postoji samo u onim slučajima kada im odgovara. A kada im ne odgovara, pravilo utvrđuju od tačke do tačke i kako imaju broj ruku koji će im omogućiti bilo koju izmjenu dakle pravnog propisa u tom momentu. Kolega Zahirak će iziritiran, mada evo neopravdan, nekakvu nasilje ili bilo kakav drugi oblik a, ponašanja neprimjerenog. Međutim, iskreno da vam kažem, a, mi kolegu predsedavajućeg, i sve ostali dakle, članove rukovodstva, već duže vrijeme upozoravamo da oni ne vodije skupštinsku većinu, već da vodi skupštinu kao najviši zakonodavni organ u kantonu. Samo je nebo iznad nas. Mi treba da donosimo ozbiljne propise, ozbiljne smjernice. Moramo da imamo pravnu sigurnost. Mi smo punomoćnici građana i pozicija je opozicija. Ne možete ono mogućavati opoziciju da iznese bilo što što je vezano za neku tačku dnevnog reda. Nažalost, od strane rukovodstva smo onemogućeni. Imamo stalnu, konstantnu kršenja poslovnika, na način dakle, da a, niko, evo da kažem, dobija riječ po odredbama poslovnika, već po volji onoga ko vodi sjednicu. A kako vi reagirate kad vidite ovaj, onu sliku, vidimo tog okreća predstavljajućeg skupštine, nakon ovog incidenta koji je bio izazvan a, s onim što je radio memorialni a, centar, jel? Kovači, odnosno direktor, gdje je ukinut krb ovaj šehitskog mezavija. <clears throat> I nakon toga izlazi ovaj Elvedi Nokerić i glumi onoga tekvando, tekvando je on, šta je on, već karate, šta ja znam, šta je. I pušta onaj snimak ovaj, koji izgleda ko da je, ko, ko da je um, ga snimio u zatvoru u Guatemala ili u Kolumbiji. Kako, ka, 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 kako je to, kako, kako bi uopće opisali to, to stanje, mentalno to stanje tih ljudi? Mi smo, ka, na koji, do, kako smo uopće došli da devalviramo do te mjere da devalviramo do te mjere da predstavljajući skupštine objavljuju onakva videa gdje rade kružni na čepu Coca-Cola kružni radi udarat mislim nevjerovatno pa iskreno ja nisam pogledao taj snimak ne znam kako su željeli poruku da pošalju tim snimkom da li neku uh, prijetiću poruku da u nekim budućim ovaj, procesima može da se desi nešto jel, uh, slično tom snimku. Ono što je interesantno, da smo mi u tom, na toj tačci došli u problem zato što je kolega uh, Kapidžić iz stranke demokratske akcije, a ovo je jako bitno na glas, od nas 35, samo 3 ili 4 zastupnika su bili u armiji i branili su državu. I njihov odnos kad se radi o grbu u kidanju grba sa ova, memoranduma uh, memorialnog centra, jako emotivno pogađa te ljude, zato što su oni svoj dio života dali odbrani državi za razliku od kolege Okrića, koji je između ostalog bio i maloljetan, nije mogao brani državu. Ali takav odnos da mu neko oduzima pravo kolege Kapidžiću na toj tačici je prouzrokovao upravo ovo sve što ste vi rekli i intervenciju kolege Zahirajića. Ja jako često spotičem, odnosno skrećem pažnju, dakle svim zastupnicima, da zastupnici koji su branili ovu državu imaju poseban status. Da nije bilo tih zastupnika, mi ne bi sjedili sada u Skupštini kantona i moramo imati poštovanje prema tim ljudima. Moramo, dakle, da se pridržavamo poslovnika, jer nakon ustava poslovnik je najvažniji akt za nas zastupnike. Ukoliko nemamo pravna pravila, onda imamo problem, nemamo vladavinu prava. Onda imamo pravno nasilje, a to pravno nasilje jako često, evo da kažem, ak aktuje ili vlast, konzumira na način da oduzme kolegi, kolegi Kapidžiću, dakle, riječ na tačci koja je bitna za odbranu države. I njegov emocionalni nastup u tom momentu ne možemo da okvalifikujemo kao nastup kolege Okerića ili mene koji nismo branili ovu državu. I u tim situacijama, dakle, ako imamo pravna pravila po kojima postupamo, ako ih se držimo, onda nećemo napraviti ovakav incident kao što je sad napravljen. Ja sam skratuo pažnju da će nas takav način vođenja sjednica, dakle, populistički, koji... Totalitaristički. Mogu, možemo ga i tako nazvat. Potpuno, dakle, obilježje imaju totalitarističkog načina vođenja jednog zakonodavnog organa i generalno ta politička orijentacija tih stranaka je upravo u tom uh, pravcu. Uh, I zato uh, jako često te sjednice se prekidaju uzimaju se dugotrajne pauze, iako poslovnikom te pauze nisu predviđene. Predsjedavajući može uzeti pauzu od pola sata, a ta pauza jako često traje sat i dva. I mi ne znamo kada da dođemo, posebno mi iz kluba stranke za Bosnu i Hercegovinu koji smo izbačeni svojih prostorija, koje smo koristili. Dakle, to je princip... Zašto ste izbačeni? To je princip vladanja stranaka trojke. To je demokratija na njihov način. Oni su rješavanje pitanja, odnosno zahtjeva, koji su putili neovisni o zastupnici, između ostalih koji su bili u našem klubu, pa su nas napustili. Oni su putili zahtjev prema Komisiji za izbor i minovanje, da im se dodjeli prostorije okolnost da sad čini skupštinsku većinu, a klub stranke za Bosnu i Hercegovini ne čini tu većinu, mi smo izbačeni kako bi njima ustup, bili ustupljene tije prostorije. I mi sad nemamo svoje prostorije i trebamo da čekamo sat, dva na hodnicima da gledamo kako a, rukovodstvo skupštine permanentno krši poslovnik jer nemaju pravo da pravije pauze duže od pola sata. Dakle, kad posmatramo, to je jako banalan primjer. Pauza, korištenje pauze. Da, ali Međutim žele vas, po... vas poniziti na taj tako, način. To namjerno rada je? Apsolutno namjerno. Dakle, i izbacivanje samo iz tih prostorija je bilo namjerno. Meni je to čak i objašnjeno da je to bilo zbog mog pisanja i jako čestog oglašavanja po društvenim mrežama i po nekim portalima o vladećoj da, strukturi. Direktno su vam uh, rekli? U neformalnom razgovoru. Neformalnom U neformalnom razgovoru. razgovoru mi je tako ovaj, saopšteno. Znači, ne samo da bi uh, cenzurisali uh, uh, državne emitere i cenzurišu nego bi opozicione političarke političare ušutkivali. ne sad to sad sad to kad po, sa onim kružnim ovaj udarcem čepa to je samo korak do i fizičkog nasilja. Još mene muči jedna stvar. Taj Okerić. Uh, on je bio baš nekada kolega u SDA. Bio mladi političar, ja ga se sjećam bilo mi ga žao, ono, znali smo ga i braniti na, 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 na Facebooku, vrlo je nemuž bio, nije znao se izražavati. Ona vidi, vidi čovjek nekog muslimana, pa imaš tu percepciju da je riječ o, o ovaj, nekom iskrenom muslimanu, ona bratica, ne, kako to već sve izgleda, ovaj, ko da je iza, izašao iz medrese, a ono ispadne zvijer. Kako? Kako se to desilo? Kako je došlo do te promjene? U kojem trenutku dolazi da ti ljudi od tih nekih skromnih, finih, čaršiških muslimana postaju zvijeri? Pa iskreno ja kolegu Uh, predsedavajući ga ako površno poznajem iz nekog prijetodnog uh, vremenskog perioda. A nije periodica. samo o njemu riječ, riječ je o mnogim drugima. Uh, ali poznajem, dakle, ljude koji su trenutno nosioci najvećih političkih funkci funkcija u tvoj stranci, u narodu pravdi. Imao sam saradnju s njima dok sam još bio u ministarstvu u vladi kantona. Da, Dakle, između ostalih, mislim da je Konaković tada bio šef kluba stranke demokratske akcije, imao smo zaista jednu korektnu saradnju, njegov nivu a, političkog djelovanja je bio tada jako ograničen pristupom našoj vladi toj i ovaj, sve neke njegove aktivnosti su završavalo u konačnici na stavovima vlade u smislu realizacije tih nekih njegovih prijedloga. Što se tiče drugih zastupnika koji trenutno obnašaju vlast u kantonu, a koji se nalazi u Trojici, a ja osim kolege Čamparjeviše ne poznajem nikoga od njih, Ovaj, ne bih mogu komentarcati na što njihov rad, ali ono što jeste interesantno da um, njihov um, Širina političkog djelovanja jako skromna e, mislim da imaju izuzetno e, definisane političke ciljeve u smislu dakle potpune politizacije javnog prostora što, između ostalog što znači javnih preduzeća javnih institucija e, način njihovog vladanja jeste stvar samo borba za budžete i ništa drugo e, nema tu nikakve ozbiljne e, političke strategije kako bi građani od njih imali korist e, njihovo djelovanje je e, jako pogubno da kažem za A, politički blok stranaka a, bošnjačke orientacije, jel, jer su oni neko ko nemaju legitimitet građana, ali su sebi dali za pravo da na tako malom jel, izbornom rezultatu, a, dali su sebi za pravo da preuzmu ogromnu vlast i ogromna, ogroman, ogroman udio sudjelovanju vlasti sa onim strankama, za koje ja smatram da su njihovo političko djelovanje usmjereno isključivo na, evo da ne kažem, zatomljavanje tog političkog, bošnjačkog političkog, crnaka ovaj, bo, bošnjačke političke su orientacije. su i napadni, u sve to još su i napadni, populistički orientirani, nasrtljivi su, nasilni su što se tiče njihovog nastupa u, u javnosti, u medijima. Pa vidite, bez ozbilj, ozbiljnih političkih ciljeva, dakle, oni, oni nemaju ništa drugo, ništa drugo im ne prostaje nego da nekim nasilnim tim metodama, a, kao što je gašenje slobodije govora, onemogućavanje slobodije govora, onemogućavanje okupljanja, evo vidjeli ste da su zabrali nedavno ovaj, okupljanje, čini mi se, sindikata osnovnog obrazovanja, uz neko obrazloženje koje je neutemeljeno potpuno da nastavnici predstavljaju a, prijetnju, neku sigurnosnu, dakle, ljudi koji obrazuju našu djecu nam predstavljaju prijetnju samo zato što se bore za svoje pravo. Vrlo su jednosmjerni u tim svojim političkim, da kažem, stavovima, ne slušaju... Uh, Pravosrtni. Da, pa eto, možemo i tako nazvat. Jednostavno, nemaju prostora za socijalne partnere, niti imaju prostora za mišljenje opozicije. Uh, vidite, bez kritičkog mišljenja ne možemo mi donijeti dobre evo da kažem političke ciljeve i ne možemo ih ostvariti iz kojeg razloga svi zakoni koji donosi koji se donose oni trebaju da se donesu u nekom duhu da nešto riješi međutim ukoliko ne saslušate svog socijalnog partnera pa taj odredbe tog zakona ni evo da kažem nisu proaktivne nažalost one su samo proaktivne za njihove stranačke vojnike jer šta mi sada imamo mi imamo apsolutni napad na sva javna pruzića od strane uh, te trojke. Oni, dakle, su doneli određene propise po kojim se može neko zaposliti neko od tih javnih produzeća. I apsolutno to poštuju samo ukoliko uh, ti kriteri odgovaraju njihovim stranačkim vojnicima. Ukoliko ne odgovaraju, dakle, tada ne poštuju ni zapošljavanje prava šehidske djece, niti poginulih boraca. Imate li primjer, dakle, da, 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 uh, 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 da ta šehidska skupina koja je vrlo ranjeva, Uh, recimo, u zadnju vrijeme nije zapošljena. Možete li mi dati neki primjer? Mogu, dakle, Konkretno, ja sam... da konkretiziramo stvari. Možemo. Dakle, u Domu zdravlja uh, kantona Sarajevo, ja sam dobio informaciju da je javni poziv, uh, da se na taj javni poziv uh, prijavila uh, osoba ženskog spola, čiji je otac poginu, uh, ima status šehidske, uh, tlana šehidske porodice i da je na pismenom ispitu imala dakle, prednost, jer je dobila te broj bodova kao član šehidske porodice. Da bi na usmenom ispitu, dakle, za samo ovaj 0,50 bodova dakle, izgubila u utrci od nekog koji nije bio šehitsko dijete. Dakle, šta želim da kažem? Oni su potpuno devalvirali e, status šehitskih porodica. Dali smo im određenim propisom kao zakonodavac mogućnost, jeli da imaju prednost pri zapošljavanju, a onda to na najbrutalniji način devalviramo. Imali smo također jednu situaciju u još jednoj zdravstvenoj ustanovi, mislim da je Zavoda medicinu rada, gdje se primao vozač. Situacija je bila sljedeća, da se prijavio čovjek čiji je otac poginuo i dobitnik je zlatne policijske značke. Dakle, radilo se o prijemu vozača. On je također imao velik broj bodova koje je dobio kao kao pripadnik šehidske populacije i kao dobitnik zlatne policijske značke, da bi ti bodovi, evo da kažem, bili anulirani na ovom usmenom ispitu i na tom, dakle, javnom pozivu konkursu primljen je viječnik naroda i pravde u opštinskom viječu, centar, čini mi se, Dakle, to je bilo jedna, jedna, jedna brutalna korupcija od strane oni koji su provodili taj javni poziv sve ono dakle što su nam najavljivali kad su dolazili m, ova postojeća vlast da će promijeniti oni su stvari e, samo usavršili e, podigli na znatno veći nivo perfekcije u smislu ovaj korupcije i u smislu e, organizovanog oblika takvog djelovanja jer vidite e, da bi se ovo sve provelo e, ovo neko mora osmisliti vidite e, samo za 30 0,30 poena da neko pobjedi dakle to morate sjet 7 dana i dosmislite koja su to pitanja i kako u stvari da ponizite tu osobu koja je šehidska znači, populacija. Znači mi imamo praktički organizirani koruptivni ovaj sistem, možemo reći organizirani kriminal. Ajde, dobro, vi ste pravnik, ja to slobodno tumačem, <laughs> Kao Ako publicist, sumačimo, Ali organizirani koruptivni sistem, možemo tako reći koji, koji traži znači sistematski pristup, svjesni pristup tome. Apsolutno. Znači strateški i svjesni pristup tome. Nije Kršin to, ono, zakona. nije to ono, idem po skupštinskim hodnicima, pa mi priđe, dobijem poziv od Jerana, znaš, ima ovaj odajđe, ima ovo, ovaj, mogu mi ga zaposliti, pa ovo, pa ovo. Ovaj, takvih situacija ima ovaj uvijek u svim segmentima života. Ovo je dakle nešto sasvim drugo. Ovo je organizirani sistemski pristup korupciji. Ovo je organizovani sistemski napad na pravni poredak. Kantona ili države? Sad govorimo o kantonu. Sad govorite o kantonu. Da. Ima ne, ima jedna stvar tu, <clears throat> sad ono što sam vam šta se desilo sa Okerićem? Uh, Dok ste vi govorili, ja, meni je palo, palo na pamet ja ću reći odgovor koji ja smatram da je blizak onome što se tu u stvari desilo. Mi imamo jedan a, a, problem čitavo vrijeme od kad nastaje Narodi pravda. Ne možemo shvatiti šta se tu desilo u stvari sa tim ljudima. Prvo, kako je moguće da vi imate na jednoj strani pod jednim krovom neku ženu koja vodi tečeve Kur'ana za žene, recimo, i koja govori da treba postajati muftinica, da treba postajati ženski imam. S druge strane imate nekog lika koji ima crvenu zvijezdu na, na prsima i pije pivu otvoreno i s tim se hvališe. Imate razne ljude, bivše selefije, ljude koji su hodali po, po raznim duhovnim sjelama tekijama kod karizmatičnog imama ovo karizmatičnog imama onog nevjerovatni dakle jedna jedna kako bi rekli skupina ljudi različitih dakle usmirenja šta je njih spojilo Znač, to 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 je bilo neobično pa smo govorili mržnja i tako dalje međutim mi razmišljamo ideološki razmišljamo iz neke svoje pozicije O, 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 gledamo na politiku kao na ideju, kao na... Ono, klasika. Naivno. Spojio ih je novac. Absurde. Spojio ih je interes. interes. I na to se nakalemila mržnja. U konkretnom slučaju prema njihovoj bivšoj stranci. Sada, kada ulazi ova priča a, zadnji godinu dana, pogotovo i zadnjih mjeseci, oko narkokartela, tu sad stvari meni postaju puno, puno jasnije. Znači, da ta vrsta organizacije njihove nije ni malo bila ovaj, neki, neka, neki, neka dosadašnji poznati oblik koruptivnog djelovanja. Ovo je nešto sasvim, sasvim no. Ovaj, novo. Apsolutno ovo je nešto novo na političkoj sceni što do sad nije zabilježano. Mi možemo da vidimo da je u prethodnom političkom djelovanju bilo koje vlasti moglo doći do zloupotrije položaja. Dakle položaj dobijete, pa pogriješite nešto, zloupotrijete. Međutim ovaj oblik koji je sada postao već vidljiv jel, kroz ovaj ove ovaj, ovaj aplikacije, ovo je sasvim nešto drugo. Ovo je organizovani kriminal na najvišijem nivou. Iskreno, ja sam skeptik što se tiče samih ovih aplikacija, a to se radi u jednom posebnom institutu, za koji ja ne znam da li su a, naše pravosuđe i tužilaštvo pripremljeni kako bi mogli da te krivične postupke iznesu jeli, na adekvatan način. Ali ono što je sasvim evidentno, da ozbiljni ljudi koji se bavi ozbiljnim krimina, kriminalom na najvišim nivou možda jeli, i u regionu imaju pristup ovaj, nekim političarima, imaju pristup politikama, Čak, dakle, njihova je namjera bila da preuzmu politički sistem. U onom dijelu, evo da kažem, Bosni i Hercegovine, tamo gdje su bošnjaci ovaj, dominantno glasačko tijelo. I ako ko čujem, Edin se sprema i, i uh, završi kućni pritvor i vrati tu Bosnu i Hercegovinu. Um, ima tu, dakle, jedna, jedna stvar koja mene ovaj muči kad govorimo o, o tim našim okerićima, muslimanima, oni kad su krenuli znate vi kad vidite šta ti ljudi rade kako se ponašaju oni su krenuli citiranjem hadisa citiranjem kuranskih ajeta svađali su se po društvenim mrežama vrlo energizirano svađali su se koristeći vjeru ta vrsta licemjerja zaista do sada javno ispoljena nikad nije viđena i to je ono što što boli A, recite što nevjerovatni u laž, to je ono staro pravilo, bit će vam je ovaj, u javnosti teže demantirati. To je neka tajna kojim se oni oni služe. Govore nevjerovatne laži koje praktički su toliko nevjerovatne da ih je ovaj teško, teško demantirati. Pa vidite, ako pogledamo sam način organizacije vlasti na federaciji, kao što sam na početku razgovora rekao, dakle, Ta vlast je organizovana suspenzijom ustava. Ustav je najviši pravni akt u jednoj državi. Jeli? Ukoliko suspendujete ustav, posmatrujući s aspekta mene kao pravnika, sva očekivanja da će se poštovati niži pravni propisi su, su ludi. Dakle, šta je sprečava ovu vlast da ako je kršila ustav, ako nije bila lojalna, nije skazala ustavnu lojalnost, a položili su zakljede da će štititi ustav. Šta možemo očekivati od njih? Možemo očekivati, dakle, permanentno kršenje svih zakonskih propisa, To u uređenim državama nije primjereno, niti je dozvoljeno. Možemo vidjeti proces izbora i imenovanja sudi Ustavnog suda uh, gospodina Vukoje. Ukoliko se sjećate u samom dakle početku, uh, kad se sam javni poziv raspisan, mi svi znali da će biti Vukoja jel, jedini kandidat. Cijelog taj proces je bio podređen i rad parlamenta u prethodnoj godini je bio podređen. Izmjeni svih onih akata koji će omogućiti njihov politički koruptivni cilj da ostvari, a to je cilj, jedini cilj Dragana Čovića, imenovanje sudi Ustavnog suda. I to imenovanje će rezultirati, evo kao pravnik, na, da kažete gledateljima, čime će rezultirati? Vidite, Ustavni sud se biraju sudje sa znanjem, sa integritetom. Taj proces mora biti javan, transparentan, a ne politički obojen. Ukoliko biramo na politički način sudje Ustavnog suda, onda i te odluke možemo očekivati da su politički sutra ćemo imati sudiju Ustavnog suda koji će odlučivati u državnoj imovini. Pa evo, hajmo zamisliti kakav će biti njegov stav. Dakle, to je potpuno jasno. Ovo je političko imenovanje, ne pravno. Gospodin Vukaja nikad nije radio u, u pravosuđu. On ne može biti adekvatan sudija za to. Vidim često komentare nekih visoko pozicioniranih političara da je i nekad u prijethodnom periodu SDA to uradila, imenovanje. Za Čemana, jel? Ili vidite, Čeman na... je potpuno druga ovaj, kategorija. Ne, pa, Tako, mislim... vidite, politike uh, koje je gospodin Čeman zastupao i politike gospodina Vukoje su neuporadive. Ukoliko se sjetite, dakle, uh, politike koje je prijecenik Izetbegović, dakle, utemeljio su bile ovaj... Uh, uh, da se brani osnovne civilizacijske vrijednosti koje su bile napadnute početkom 90. godina. Te civilizacijske vrijednosti kad su napali neki naši komadanti, naša armija je izvršila obračun s tim komadantima. Uh -huh. A pogledajte šta je uradio uh, politički HDZ koji je dakle u činim se 2000. godine dakle prekinut odnosno zaustavljen od strane visokog predstavnika tada. Dakle, to je bio UZP, I to su politike... Mi na samo upravu, jel? Tako je, apsolutno. Kada su morali izaći sa borbenim vozelima međunarodna da, kada... zajednica da ih spriječi. Pa, pazite, mi, oni su u Travniku već imali uh, skupštinu koja je odrijedila, koja je suspendovala ustav. Dakle, jednu sličnu situaciju koju sad imamo. Suspenzija ustava je, dakle, bila tada 2000. godine. Ima da, se... ali je tada međunarodna zajednica spriječila, spriječila a je. sada ih je pogurala. E pa vidite, sada je međunarodna zajednica uradila takav presedan, ali mislim da je u stvari pronašla saradnike koje je u stvari samo htjela da vidi kolika je njihova cijena. I oni su u stvari napravili najveću uh, političku grešku, oni su suspendovali volju jednog naroda, to je Bošnjaka, jednog konstitutivnog naroda. Dakle, vidite, na čijelo u uređenju federacije je narušeno na uštrb Bošnjaka. Jer gospodin Lindo nije dao potpisa. To je neprihvatljivo. Dakle, bošnjaci kao konstitutivan narod ne učestvuju u organizaciji vlade i federacije, vlasti i federacije, niti učestvuju u uređenju federacije, što između ostalog može da podrazumijeva i prekrajanje oblika političkog, a i pravnog federacije. Dobro, ali on, će, ali on narod... će reći mi smo bošnjaci, ali uh, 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 vi niste izbor bošnjaka, jer je Lendo taj koji je... Tako je. I delegati su ti koji su većinska volja bošnjaka vidite, dakle, ono što oni će reći, dakle, za mene nije relevantno. Možete da vidite izvješta Evropske komisije za 2022. godinu, koji je potpuno utvrdio, dakle, da se radi o suspenziji ustava. Suspenzija ustava vodi rastakanju ustavnog poredka, slabljenju vladavine prava, Upravo ono kako obilježje političkog djelovanja su donijele stranke trojke. Mi to sad imamo na sceni. Naravno, pomogli su im međunarodni ovaj faktor, prije svega mislim na visokog predstavnika. Ali ono što je najpogubnije, mislim, po stranku narodi pravda, dakle, vidite, kakva god da su bili izborni rezultati, to je bila volja bošnjačkog naroda ona se morala poštovati. Sljedeći put, dakle, može narodi pravda da pobjedi i da ponovo njihova volja ne bude ispoštovana. To je ono što su oni nas sada doveli svojim političkim djelovanjem, a to je najpogubnije što je moglo da se desi. Dakle, mi imamo ustav. Dakle, stranka za Bosnu i Hercegovinu je pozvana bila da formira, organizuje vlast. Kad smo, dakle, dobili informaciju da će to biti jednokratna izmjena ustava, odnosno suspenzija ustava odlukom. Mi smo apsolutno bili svjesni činjenici da bi to bio kraj našeg političkog djelovanja i kraj političkog djelovanja, da kažem, tog bošnjačkog korpusa. Mi to nismo htjeli da prihvatimo. Iako smo u toj podjeli, dakle u, u dogovorima, imalo vrlo ozbiljne pozicije, što bi za stranku za Bosnu i Hercegovinu značilo jačanje infrastrukturi. Međutim, mi kad smo birali između pozicija i države i ustava, mi smo izabrali državu i Ustavu. Dakle, mi smo stranka koja je dakle, imala možda najdržavotvorniji potez u cjelokupnom tom procesu. Za nas nije bilo prihvatljivo formiranje dakle, organizacija, vlasti, a da pritom je nemamo legitimitet i da pritom je gospodin Lendo ne da na to saglasnost. Jer šta god neko misli o toj stranci, oni su imali izborni legitimitet. Oni predstavljaju građane. Ne možemo to zanemarati. Sve drugo možemo, ali to ne. Dobro, vi, vi ste bili u, dugo godina u SDA. Uh, Dino Konaković je bio dugo godina u SDA. Da. Uh, možemo reći da ga je prvi primijetio ovaj Semir Efendić, jel, da je prvi tu dolazilo do, do koškanja. Ali vi ne, nemate taj odnos prema SDA da, da, da mrzite tu stranku, da, da mrzite, Absolut. da, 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 da se konfrontirate ovaj, uh, na, do razine, da, da obsesivne neke razine. Jer to vidimo, recimo, to vidimo kod Konakovića i vidimo to kod, kod Čampare. Pa jedini politički pravac djelovanja jeste stranke Narodne pravde, jeste napad na SDA. Ja ne vidim u stvar koji su njihovi politički ciljevi. Njihovo političko djelovanje Bošnjake podrijedlo i podčinilo strankama SNSD i HDZ -u i njihovim politikama. To za mene nije prihvatljivo. Šta god da mi sad govorili o prijetudnoj vlasti, ali to prijetudna vlast nije dozvolila. Ja sam bio skoro sedam godina na državnom nivou sve ono dakle što nije bilo prihvatljivo tadašnjim nosiocima vlasti koji su bili ispred SDA dolazilo je do blokade pa i blokada je nekad bilo dobro rješenje a ne popuštanje kao što to sad imamo mi sad imamo potpunu dominaciju dakle SNSD i HDZ Jakoković jako... Ono kaže da je ukrotio ovaj ovoga Dodika Ma, Mislim, sad da komentiram to, to je ne. Evo, ja ću vam sada na Znači, treba... na dan rezolucije to je rekao, javno je to rekao, da su oni ukrotili Dodika a taj, na taj isti dan specijalci Mupa rs marširaju po, sa borbenim vozinama po Srebrnici. Pa kome pričaš? Ma to je te... čista politička manipulacija. Čista? Dakle, on je potpuno podriđen. Evo, pogledajte samo uh, sve one institucije koje je držala stranka demokratske akcije u prijateljnom periodu, uh, gdje su bili bošnjaci, najveći dio tih ustanova, dakle, institucija više nisu bošnjaci na rukovodećim pozicijama. Ja ću vam dati primjer moje agencije gdje sam ja bio, agencije za rad za To je bošnjačka pozicija. Zamjenik u prvom mandatu je bio gospodin Tepavčević iz uh, SDS, dakle, Srbin. Uh, u drugom mandatu je gospođa bila, zaboravim sam sad kako se, se zovio, iz SNSD. Ona je ostala, a došao je m, neki čovjek ispred naše stranke koji nije bošnjak. Dakle, već smo tu poziciju izgubili. To, to, to sad ćemo o tome pričati. Prvo da samo da ne napomenem, jer je to vrlo interesantno, da vi ulazite u kantonalnu uh, skupštinu i dajete ostavku na, na funkciju u državnoj službi. Da. Na mjesto, vrlo, vrlo jako mjesto, jel, uh, direktora agencije državne za, za, zapošljavanje. Da, ja... To je ovako jedan, jedna interesantna, ovaj, rijetka situacija. Pa nisam želio, dakle, da imam više funkcija. Mislim da dovoljno da budem zastupnik u Skupštini kantona Sarajevo da svoj rad posvjetim Skupštini i da nije dobro akumulirati te funkcije. Dakle, nemate vi onda baš mnogo prostora za adekvatno djelovanje na jednoj i na drugoj funkciji. Velik broj nezaposlenih imamo mi u državi, tako da bi bilo, mislim, apsurdno je da neko ima više funkcija, po mom ličnom mišljenju. Dakle, ja sam on, onog dana kad sam položio zaklju Skupštini kantona Sarajeva podnio ostavku, imao sam problema sa razrešenjem jer gospodin Tegeltija me nije želio da razriješi iz jednog prostog razloga, zato što smo u prethodnom tom periodu njegovo, njegove vladavine, odnosno dok ok, je on bi predstavljajući vijeću ministara, ja sam imao određene vrste pritisaka da neke pozicije unutar agencije mu osiguram koje su pripadale bije komponenti, ja nisam pristajao na, na takvu vrstu dogovora, i onda on tu moje razrešenje držao nekih dva mjeseca ovaj uh, u nekoj neizvjesnosti i na kraju ovaj uh, neki politički dogovor je bio da mi se omogući da se prihvati moja ostavka. Kad govorimo o toj agenciji, evo na primjeru komparativno da usporedite uh, taj vaš period i period sada. Znači direktno na, na, na primjeru jer ste spomenuli to. Šta sad, gdje smo zakinuti, evo, na konkretnom ovom primjeru? Evo reći ću vam, dakle, što se tiče agencije za rad za pošljavanje, to je bila bošnjačka pozicija direktorska. Ja sam bio, dakle, direktor mandat i po. I podnio sam ostavku. Prije mene svi direktor su bili bošnjaci. Zamjenici su bili, dakle, S komponenta. Sad, u ovom vremenskom periodu, dakle, naša stranka je preuzela uh, tu poziciju i ne znam sada da li je uh, direktor uh, Hrvat ili je ostali, ali uglavnom nije bošnjak. I ono što je interesantno, da te agencije u strukturi i hijerarhiji tih pozicija, bile su dvije pomoćničke pozicije gdje su bile obje bošnjačke i u tom periodu je bio neki dogovor dakle političkih lidera da ono što su držali bošnjaci, Srbi i Hrvati tako i ostane. I ja sam u tom kontekstu i želio da popunim te pozicije. Međutim, direktno ovaj predsjedavajući vijeća ministara je vršio pritisak na mene da jednu od tih najznačajnijih pozicija koja je bila za međunarodno tržište ovaj imenujem ne znam nekog njegovog eh, bliskog saradnika ja nisam to pristajao na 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 takvu vrstu saradnje s njim ja sam na tu poziciju dakle unutar agencije imenovao čovjeka koji je već 15 16 godina radio na toj poziciji B komponenta druga bošnjačka pozicija koja je trebala da se popuni i mislim da je popunjena od strane uh, sadašnjeg direktora sa S ili ostalo. Tako, Či, sa komponentom S ili ostalo. Znači, naša stranka uh, nju, nju percipira HDZ kao bošnjačku reprezentaciju, a ona to nije. Uh, nisu ni probosanska, to je jasno sada. I oni, dakle, dolaze, dobivaju tu agenciju gdje ste bili direktor, uzurpiraju pozicije, pozicije bošnjačke Tako je. i imenuju kvote Dakle, jedina kvota koju bi, B kvotu koju bi oni mogli imenovati, to bi bili takozvani bosanci. S obzirom, s obzirom da ovaj Forto kaže da nije bošnjak. Pa vidite, mi imamo sada, ja jako često pitam nosioce vlasti na, na državnom nivou, evo gospodina i Konakovića, kad kažu da su napravili uh, uspjeh u uh, otvaranju pregovora, jel, uh, sa Evropskom unijom. I mene zanima uh, kakvo je njihovo mišljenje na položaju bošnjaka u Republike Srpskoj. Ukoliko to posmatramo, jel, ovaj, da je napravljena funkcionalnija država. Ja mogu da vam kažem da su institucije Republike Srpske u potpunosti zaposljednute od strane Srba. Potpuno. I mi imamo, dakle, na dnevnom osnovu, putem mehanizama vlasti bez nesrba. Hoće li mi sada neko od njih reći, je li i za milimetare popravljen položaj nesrba u Republike Srpskoj? I da to posmatramo kao napredak Bosne i Hercegovine? Dakle, apsolutno nije. Ono što je najpogubnije oni su sada i položaj Bošnjaka sveli u federaciji na jednu vrlo sličnu situaciju kao položaj u Republici Srpskoj. Možda to smatraju napretkom. Ako to smatraju napretkom, onda to mogu i da shvati. Jer vidite, nemoguće je u ovakvu uređenom sistemu, kakav mi sad imamo, jeli, gdje imamo etnički princip predstavljanja i gdje imamo HDZ koji apsolutno dominira u tom obliku predstavljanja i SNSD. Sa druge strane imamo stranke trojke koje u svom, evo da kažem, javnom nastupu dobijaju bošnjačke pozicije, jel? Ali ukoliko pogledamo njihovu strukturu unutrašnju, stranačku, i ukoliko pogledamo uh, zakonodavna tijela kako su popunjena, onda ćemo vidjeti da njihova orientacija nije takva kako predstavljaju. I šta će se sada desiti? Desit će se sljedeći. Da ćemo imati potpuno narašen balans, dakle, H, S i B komponente za vrijeme vladanja stranaka trojke. Daj Bože da mi to ispravimo u narednih deset godina ono što su oni uradili. Da, ali to će biti, onda to ispravljanje moguće, ovo, jer ne znamo šta će se dešavati, će H komponenta nazivati novim ciklusom obespravljivanja. To je sasvim za očekivati. Ja. Ma da a smo se da nije Pa jeste, da. S time je da su oni svoju obespravljenost internacionalizirali. internacionalizirali a, a po kvotama, dobro, mimo predsjedništva onoga što je pitanje komšića je predsjedništvo, ali u svim ostalim kvotama oni su dobili ovaj praktički više, jel? Uh, nego što im, popis, pripada, tako, nego što ako im pripada. Popis, nego što im posmatramo popis iz 2030. godine, iz 2013. godine, uprostite, onda ćemo vidjeti da je taj disbalans na štetu Bošnjaka jako <kli> Ne, dakle, čak mi imamo... u onoj podjeli pola-pola oni dobiju više. Tako je. To, to hoću reći. Apsolutno. popis to je, to je druga priča. I vidite priča što potrema. je najznačajnije, dakle, uvijek uh, I u prethodnim mandatima mogu stvarno da kažem da je to bilo, ali se, um, ali se taj nekako, evo da kažem, reciprocitet držao zaista u nekom prijethodnom vremenskom periodu. Bio je primjetan, ali ne kao što je sada. Sad je to potpuno dominantan, dakle, uticaj snsd i HDZ-a. Bukvalno, dakle, svaki oblik tih podjela koji imamo na državnom nivou se svodi na to ucinjivanje od strane snsd i HDZ-a i gdje stranke trojke popusti vrlo brzo. Mi smo nedavno u Skupštini kantona Sarajevo imali jedan zanimljiv zakon o financiranju ustanova iz oblasti kulturi, koje su ustanove državnog nivoa. Zaista je bilo krajne vrijeme evo da kažemo da se taj problem riješi. Međutim to nije Vi ste bio Piste Nezemski muzej na Između ostalog na umjetničku Zemajski. galeriju i tako Absolutno. E vidite, dakle u vremenskom periodu kad je SDA vladala, dakle aj kad sam ja bio dakle u u, u agenciji za razopošljavanje Bosne i Hercegovine, ja se sjećam da je tada predsjedavajući uh, i ministar civilnih poslova dogovorili vrlo uh, ozbiljan dokument strategiju rješavanja tog pitanja. I taj dokument je donesen u ne znam, trajuje čini mi se njegovo Uh, trajanje je bilo neke oko dvije ili tri godine, gdje je bilo riješeno financiranje ovaj, Zemaljskog tih, muzeja. Tih to je Osmanović, to da, je, dakle, sjećam takve, se. Takve, to je sedam ustanova iz oblasti, iz oblasti kulturi. Uh, nažalost, nije se postigao politički dogovor kako bi te, uh, da kažem, ustanove prešle u jedan uh, okvir koji bi bio zakonodavni, koji, gdje bi im se mogućilo takva vrsta financiranja. Sad stranke trojke nam govori o napretku, o 14 prioriteta, o davanju značaja određenim, evo da kažem, zakonima, kao što je zakon, na primjer, o Behanci, gdje je gospodin Forto pokušao da omogući Čovičevom Zetu još jedan mandat, odnosno doživotnu funkciju ovaj direktora Behanci, a da pritom je nisu kao prioritet prilikom jel, popuštanja a, takve vrste zakona da nisu uzili da im je prioritet rješavanje upravo ovih ustanova iz oblasti iz oblasti kulture. I onda šta se desi? Desi se da kanton Sarajevo donese jedan takav zakon. Praktično smo otrgnuli nadležnost državi što je potpuno nedopustivo, što je rušenje ustavnog poretka. Dakle, mi smo sad dali mogućnost gospodinu Dodiku da takvu sličnu situaciju uradi u Republike Srpskoj. Samo je pitanje šta će biti ovaj, sfera njegovog interesa. Jel me razumijete? Razumijem koju vrstu nadležnosti će on uzijeti od države i prebaciti na Republiku Srpsku. Ja, meni je potpuno uh, jasno da se uh, osobe koje tamo radi moraju dakle, zaista platiti, ovaj, da moraju dobijati platu. Međutim, vidite, to nije sistemsko rešavanje. Parcijalno rešavanje m, nas vodi u, u rastakanju ustavnog poredka. Dakle, tu nema vladavine prava, nema jednakosti pred zakonom. Sad smo dobili zakon koji između ostalog treba da osigura plate. Još ti ljudi nisu dobili platu. Nije osiguran dovoljno sredstava u budžetu i imamo problem zakon je donesen po hitnom postupku, ja sam tražio da se ne donosi po hitnom postupku, da se donosi u redovnoj proceduri, da uđe u javnu raspravu, da mogu stručnjaci dati mišljenje o tom zakonu, da vidimo u stvari kakve pravne posljedice će stvarno proizvesti taj zakon, odredbe tog zakona. Nažalost, oni nas nisu slušali, donijeli su zakon po hitnom postupku i prema nekim mojim informacijama sad postoji jedan ozbiljan problem da se ne može donijeti pravilnici koji bi omogućavali, kao niži pravni akti, koji bi omogućavali realizaciju tih zakonskih odredbi. Znači, oni uh, procenjuju prvo šta, šta bi moglo u javnosti dobro zvučat. E, baš tako, to se dobro zvučat. Ili, uh, ili što bi moglo spriječiti nek, ne, neki bunt u javnosti, onda djelaju prema tome. A zakon da. uopće očito ne, ne konzultiraju. Vidite, zakon kao pravna norma treba da bude poticajan, a ne destruktivan. Većina tih zakona koja se donosi su stvari destruktivni, jer odgovaraju vladajućim, evo da kažem, vladajućoj eliti. Ona rješava neke i njihove partikularne interese Mi smo nedavno ovaj, donijeli zakon javnom privatnom partnerstvu. Mislim da mi nismo bili društvo uređeno za zakon javnom privatnom partnerstvu u ovom obliku u kojem je donesen i mislim da će taj zakon tek u nekom narodnom periodu posljedice tog zakona će biti vidljive u smislu ovaj, omogućavanja nekih privatnih investitora, pa evo možda da kažem tih nekih investitora kako sad vrijeme odmiči koji dolazi iz Dubaje. Lokalni izbori. Stranka, vi ste stranka za Bosnu i Hercegovinu. priča se da bi mogli biti kandidat za Novo Sarajevo. Šta se tu događa s obzirom na, na situaciju da, da je bilo ovih nekih... Pa ja ne bih rekao čak, onako to je bombastično zvučalo kao da će da Novi Grad imat ovaj, svog kandidata da neće podržati Semira Efendića, međutim u narednom periodu smo vidjeli ovaj da, da to baš ovaj nije tako da se u biti pozicije približavaju. Ovaj ne znam sad u općenito u kantonu u kojem smjeru idete i eh, konkretno ovaj za tu moguću vašu kandidaturu za Novo Sarajevo. Pa vidite, eh, sam poziv za Uh, sastanak kantonalnih odbora je uputio gospodin Kapiđić, ali uh, mi smo svjesni zaista činjenice koliko kanton Sarajevo vlada. Uh, svjesni smo, dakle, da trenutni nosioci vlasti u kantonu su ovih građane zadužili uh, za više od 600 miliona uh, kreditnih srastava. Vidite, uh, jedan ogromno broj tih kreditnih sredstava. mi vraćamo kamatu, a da projekti još nisu pripremljeni da se realiziraju. Niste dakle, mi ono odgovorili, oće li biti 12 plaća? To sam vas odmah na početku pitao. Ja nemam sad tu informaciju, dakle, to, to se od nas krije, mi nemamo mogućnost, dakle, da imamo ono što imaju, jel, zastupnici pozicije, ne znam, ali ono što ja znam jeste da je kanton u jako tješkoj situaciji. Zaduženjem. Zaduženjem od 600 miliona, dakle, to samo govorimo o kreditnom zaduženju. A zaduženja koja izilazi iz sudskih presuda ili nekih drugih potraživanja, dakle, to niko ne zna. To još niko ne zna. Vjerujemo da su ta zaduženja ukupna možda i milijardu. I to je, znači, vrlo pogubno za kanton Sarajevo. Druga stvar, nosioci vlasti, dakle, u kanton stranke trojke, oni nisu ustalani da prevaziđu smanjenje prihoda od indirektnih poreza koji je oko 100 miliona manji. Oni nisu sposobni da to riješi. Imaju vrlo ozbiljan problem. Mi smo, dok smo bili dio te trojke, dok smo bili dio vlasti sa strankama trojke, imali predlog kako to da prevaziđemo. Mi smo želili da određene ekonomske resurse kantona Sarajevo, javne resurse stavimo u funkciju, nažalost, Uh, oni to nisu prepoznali i sad će ući ozbiljan problem. Uh, I mi smo, dakle, zaključili da ovi nosioci vlasti stranke Trojke ne smijemo im dozvoliti da uh, vladaju opštinama. Zadužit će nam isto tako i opštine i onda ćemo imati vrlo ozbiljne probleme. Možete primijetiti, dakle, evo, spominjali ste malo prije gospodina Efendića. Dakle, gospodin Efendić je napravio uh, od opštine Novi Grad zaista jednu uređenu sredinu, a da pogledate da nije zadužio ni jednu jedinu marku. Nedavno sam gledao Čini mi se da je to predsjedavajući komentarcao komentarca o kako a, se čudi zašto gospodin Efendić govori da nije zadužen kada ga kanton finansira. Vidite, dakle, to su ljudi koji su u zakonodavnom tijelu, a da se oni procesuiraju u smislu ovaj, davanja nekih sredstava. To je absurdno. Dakle, ja ne znam da li i gdje u svijetu, i koji je u zakonodavnom tijelu se procesuira zbog nekog a, potraživanja iz a, financija koje bi trebalo da budu u vlasti. Dakle, ne smijemo dozvoliti da opština se zadužuje kao što je se zadužio kanton. Ako pogledamo u stvari realizaciju svih projekata od onih 300 mjera koje su nam nudili ovaj, nosioci vlasti stranaka trojke, hajde da vidimo šta su oni to u stvari realizirali. Osim rekonstrukcije prugi, mi ne vidimo ništa drugo da je urađeno. Mi vidimo da je grad potpuno zapušten. Dobro, ali ta pruga je krenula... Tak, nije... U vremenskom periodu kada je Vremensko... to stranka demokratske akcije je bila, je. kada je gospodin Kalen bio ministar, tačno je to. Ali hoću da vam kažem, vidite, mi smo se zadužili 600 miliona Imamo samo prugu. Rekonstrukciju pruge. Gdje su ostali, evo da kažemo, projekti? A pa pogledajte, grad je potpuno prlja, zapušten. Ne samo to, nije pokošena trava. Pa, zapušten. Tako. Zapušten, Absolutno. smeće, odpadaju dijelovi iz grada. Tako je. Ta, ta jedna atmosfera koju širi, šire ljudi poput Okerića i Dine, ovaj, ubijaju djecu po, po ulicama. Apsolutno navijači se tuku, znači sigurnosna je općenito situacija. To je, je bio razlog zbog čega smo mi da dakle, imali sastanak dakle, s, uh, sa m, strankom demokratske akcije i sa DF-om. Svjesni smo o činjenici u kakvom stanju nas je dovelo političko djelovanje stranaka trojke. I svjesni smo o činjenici dakle, da se moramo dogovoriti na koji način da te ljude evo da kažem o nemogućim u daljem zaduživanju, u daljoj političkoj destrukciji, u daljem pravnom nasilju, u daljem sigurnosnom, evo da kažem, ovaj neprihvatljivoj situaciji i tako dalje. I odlučili smo evo da napravimo neku vrstu dogovora gdje ćemo predložiti najbolje kandidate za a, načelnike u svim opštinama. Nemamo nikakav konkretan politički dogovor, ovo vaše pitanje da li ja biti kandidat, još uvijek ne znam da li biti kandidat uh, za neku poziciju, za poziciju načelnika Novog Sarajeva. Uh, ukoliko budu uh, svi smatrali dakle, da, da sam ja najbolji kandidat, zaista ovaj, nemam problem da to prihvatim. Ono što je činjenica da mi smatramo da je gospodin Efendić najbolji kandidat za načelnika Novog Rada i oko toga smo se složili svi da ga podržimo. Ova, na način, dakle, da uh, stranka demokratske akcije neće imati svog kandidata i DF i da je to dovoljno da gospodin Efendić ovaj, ima pristup svim drugim jeli, ovaj, glasačima i na taj način evo, će biti ta neka vrsta podrške, a ono što se tiče dakle, kandidata za vijeće, svi ćemo imati svoje liste i mislim da da jedan takav pristup ovaj će biti prepoznati od strane građana jer zaista ono što su, što je pratilo ovu vlast jeste ovaj nepovjerenje dakle građana prema onim strankama koje su nam predložili određene načelnike, kao što je evo, gospodin Mandić, a govorili su prije tri godine da je najbolji, najpametni, najpošteniji, a onda su prije godinu dana pokrenuli njegov opoziv. Znat dakle, što je zaista nepovjerenje. Građani nemaju vremena da da ovaj ponovo im se potroši tako. Za igre njihove. Tako. Ista situacija vam je bila i u Novom Sarajevu. Dakle, dole vijeće već duži vremenski period ne podržava načelnika. Načelnik se snalazi u tom nekom sakupljanju te većini i realizaciju određenih projekata. Nepovjerenje ovaj koje su oni ukazali prema prema građanima zaista nije prihvatljivo. Ista je situacija bila je sa gospodinom Hadžibajrićem, s tim da su oni kad je on ovaj evo da kažem odlučio da ne podržava takav uh, vid političkog djelovanja, čak su uh, dobrim dijelom sudjelovali, evo da kažem, u njegovom sklanjanju i, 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 i u njegovom procesiranju. Ja bi, još, uh, ja bi dodao još jednu stvar, dakle, uh, pogotovo se to tiče naše stranke, pa i nekih SDP-ovca prominentnih, koji su uh, u svojim obećanjima nudili neku vrstu uh, izlaska iz mraka desničarskog... Pospremanje. Uh, Pospremanje, ali Ispremanje. ne, ali ta izlazak iz mraka je trebao biti unošenje u Sarajevo duha kozmopolitizma, kulture, svjetske kulture, ovo ono. Jedino što su uspjeli jeste da pjevaju borbene partizanske pjesme. Znači, nikakvu modernost, nikakvu suvremenost. Jedno, ako ne smatramo suvremenost, ovaj, one, one, one LGBT performere koji su sa spolovilima mahali po iznad narodnog pozorišta i, i dlakave stražnjice, da ja prostite, pokazivali. Uh, Ja to ne smatram ovaj uh, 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 savremenošću. Saobraćaj s druge strane je napravljena uh, pruga. Međutim kako je stanje? Ono je kako je stanje u grasu. Uh, kažu kad stane saobraćaj, uh, mjeri grad prema stanju u saobraćaju. Vidite, dakle ja zaista podržavam rekonstrukciju prugi. Naravno, zanima me u kojem je to iznosu koštalo građana kantona sada. Da li je to realan iznos? Jel? Nama je to nemogućeno. I to je jedan vrlo zanimljiv detalj da skupština kao najviši zakonodavni organ može da bude uskraćena za neku informaciju. Vidite, ne može ministar imati više ovlasti nego što mu skupština da, jel? Mi smo osnivač kantona, ne možemo uh, ostati uskraćeni za takvu vrstu informacije. Niti mogu građani koji punije taj budžet. Nažalost, u ovom slučaju evo, mi imamo situaciju da ne možemo da dođemo do, toh, do tih informacija. Ali ćemo doći vremenom i vidjet ćemo u konačnici šta je sve ovaj građane kantona Sarajevo koštalo prilikom uh, rekonstrukcije tije pruge. Međutim, sam Арит Вожний. Uh, u javnom preduzeću gras, kako u tramvajskom, tako i u autobuskom i trolebuskom je jako neuredan. Ja sam nedavno imao jednu inicijativu, dakle, da se u mom nasilju, u Velešćima, koje je nasilje heroja, gdje imamo ogroman broj šehida i poginuli boraca, uh, iz, razlog, iz jednog prostog razloga zato što uh, ta autobuska linija je neradovna. Autobus je vrlo rizičan za prevoz putnika, jer se radi o nekom starom autobusu koji se jako često kvari. Dakle, ja kao zastupnik koji bi trebao da donosim ozbiljne strategije, ozbiljne dokumente u kantonu, saraj mora da se bavim tim trivialnim stvarima iz jednog prostog razloga zato što javni prijevoz nije u n, n, u mjeri u, u kojoj treba da bude jer mislim nije na kvalitetu uh, kao što bi to trebalo da bude. Dakle mogli bi reći čak da je da je ovaj slična situacija i u zdravstvu da se da se jedno preljeva u u u, u drugo. Dakle ovaj primije prije se ova se bija iz Ebegovića je mi bila najveći problem. Ovaj nema se bija više to ovaj a stvari ne funkcioniraju. Šta više gore su nego ikada prije? Apsolutno, vidite. Što se tiče zdravstva, to je jedan potpuno zapušteni sistem. Mi smo imali najavu prije već, ne znam, 4 godina put pacijenta. To nikad nije urađeno. Dan danas mi nema put pacijenta. Stranke trojke su nam to obećali nisu realizirali. Što se tiče... Šta znači put pacijenta? Izvinite, ja sam malo... Ovaj... Pa to je, dakle, jedan institut koji su oni nazvali tad u tom nekom vremenskom periodu kojeg će građani da imaju korist. Put pacijenta, dakle, kad, Krati dođe, se. kad mhm. pacijent dođe, dakle, kod, uh, jeli, ljekara u dom zdravlja da će sve ostalo dakle preuzeti nosioci nosioci ovaj zdravstvenog tog sistema i da će njegov konačni epilog biti ovaj uspostava ovaj zdravstvenog kartona koji će omogućiti ovaj ne znam dijagnostiku njegove bolesti ili šta već drugo. Dakle mi nemamo taj put pacijenta. Ono što je interesantno ja mislim imali izvještaj o radu doma zdravlja gdje je Uh, izvještaje o radu direktora nije prihvaćen. Tamo smo vidjeli niz koruptivnih radnje. Evo jednu sam vam prilikom prijema ovaj, zaposlenika gdje nije primljeno šehidsko djete, odnosno djete poginulog borca. Imali smo tamo niz koruptivnih radnji koje je sud uh, okvalificirao, sudja za prijetno saslušanje okvalificirao na način da postoji veći stepen sumnje za te radnje za koje se on sumnjiči. To je bilo zaključivanje nekih ugovora o ovim uh, prostorima za oglašavanje. Čini mi se da je u prijetudnom periodu ugovor bio nekih 80.000 maraka, direktor je raskinuo takvu vrstu ugovora i zaključio na 18.000. Mislim, zaista a, absurdno i nevjerovatno. Ono što je interesantno da mi imamo mladi doktore koji završi a, medicinu, dakle fakultet medicinski, i ne dobiju na vrijeme ovaj specijalizacije. Imamo ogroman broj, dakle, a, doktora koji nemaju mogućnost da dobiju specijalizacije. A građani nemaju adekvatnu uslugu zdravstvenu nemaju uslugu onakvu za kakvu oni stvari izdvajaju dio novca. Ne znam da li ste primijetili da ja sam se nedavno oglašavao po pitanju pacijenat, onkoloških pacijenata. Imamo vrlo kompleksnu situaciju sa tim pacijentima, dakle da oni sami sebi kupuju lijekove koji koji su im potrebni, medikamente, da ti lijekovi čak nisu obezbiđeni iz razloga što Zavod zdravstvenog osiguranja federacije nije na vrijeme proveo proceduru. Sad imamo dakle, situaciju da zbog neprovedene procedure ti ljudi umiru. Druga stvar, oni kad sami pronađu lijekove, moraju da ih, da ih sami plaćaju. A onda refundacija tih sredstava je jako spora i dugotrajna i oni praktično svake sedmice su im potrebni novci. To, nije, to im nije omogućeno. Ono što je interesantno, da se to dešava samo u, u Sarajevskom kantonu i onim kantonima u stvari gdje žive bošnjaci. U Republike Srpskoj je to vrlo uredno riješeno i vrlo uh, precizno definisano da pacijenti svake sedmice ili svakih deset dana mogu da naplati ta pa sredstva. A imaju manje, no, znači imaju manje, imaju manje novaca, tako je. O, manje resursa, manje svega i svejedno su. Da, ono što da je bitno njihovo. jeste da uh, oni hmm. kantoni u kojima evo da kažem dominiraju je li uh, uh, hrvački građani, uh, odnosno građani uh, hrvatske nacionalnosti, ovaj imaju uh, mogućnost pristupa, ovaj zdravstvenom sistemu Republike Hrvatske. Praktično samo u onom dijelu u kojem je uh, armija Republike Bosne i Hercegovine da kažem branila uh, branila Republiku Bosnu i Hercegovinu problem sa naplaćivanjem i sa mogućavanjem tih medikamenata za onkološke pacijente je prisutan nigdje drugo. Sad mi mogli reći ovaj da se služimo njihovom retorikom da ova trojka ubija bašnjake Pa ja ne bih tako nazvao, ali... Ali oli, ubija ih, ali, u širom smislu ih ubija. <laughs> vidite, ali ono što je primjetno, da oni u stvari sistemski... Um, uništavaju, um, be um, uništavaju. Be tako, komponentu. <laughs> uništavaju ja. jedan sistem i od njega pravi, evo da kažem, jednu vrstu gazi. S obzirom na ovo sve što mi pričate sada o, o stravične stvari, znate kako mi to izgleda uh, kad oni pričaju o modernizaciji? To je kao da imate, recimo, karijuseriju uh, Mercedesa, i u njega stavljate ovaj motor od Trabanta ili motor od one stare Škode iz, iz, iz Jugoslavije. Oni, znate, one, no. ne, motor je bio ko, <laughs> ko mikser, je bio mali. Onaj. I sad očekujete da će taj Mercedes, ta karoserija voziti. Ne ide. Ne ide to. Pa ja to sam skeptik nemoguće. kad se radi tako o pompeznim posebno kad se to radi o, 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 strankama trojke. Mogli smo da vidimo dakle, šta su oni prije toga najavljivali kad su trebali da dođu na vlast za borbu protiv, borbu protiv korupcije. Pa okoliko se sjećate e, gospodina Konakovića, on je najavio formiranje stranke zbog toga što je neko, ne znam, u Zoju neko tele zaklao gore i pre, prodao gore. Mislim, to su bile trivialne stvari, zaista kad je on odlučio da organizuje ovaj svoj politički subjekat uh, koji se sada naziva Narod i Pravda. Um, sve ono što su oni najavljivali, kao što sam vam rekao i ranije, oni su to samo doveli na znatno viši stepjenj savršenstva u odnosu na ono što je bilo nekada ranije, ako je bilo. I generalno, dakle, sve te njihove najave, uh, mi tu u Sarajevu nazivamo prodavanje ciglije, znate, prodavanje maglije, uh -huh. uh, to je jako degutantnost njihove strane. E, ja ne znam da li postoji veći oblik manipulacija činjenica e, nego što to radi stranke trojke. Oni nama predstavljaju dakle, da mi živimo u jednom savršenom sistemu, u jednom perfektnom sistemu, a da ne postoji ni jedno pravo koje možete vi osvarti ukoliko e, niste pripadnik neke od njihovi evo, političke stranke. Dakle, vjerujte mi, pristup ostvarivanju tih prava je potpuno, potpuno nemoguć. Evo ja kao zastupnik, apsolutno nemam nikakvu mogućnost uvida u bilo kakav proces koji se dešava u kantonu Sarajevo. Čak mi nešto saznam iz medija, nešto saznam tamo na nekim organima na kojima sam ja prisutan i to je sve. A ja sam predstavnik građana. Dakle, praktično jedan dio građana je onemogućen koji su glasali za mene, koji su mogućili pravo, jel, da ih predstavljam. To je onemogućeno zato što stranke strojke u potpunosti taj demokratski princip predstavljanja zatomljuju na način, dakle, one mogućavaju slobodu govora, one mogućavaju slobodu okupljanja, one mogućavaju mi rad u Skupštini kantona Sarajeva kao i drugim klubovima i drugim strankama. I šta sada dočekuju građani? U takvom političkom djelovanju, dakle, vjerujte mi, nema ni vladavine prava, ni vladavine zakona. Tamo vladaju pojedinci, ono što oni dogovori na nekoj kafi u laktašima, to se provodi onda u, u zakonodavnim tijelima. To je otišlo t, toliko daleko da, da je ovaj Jasmila Žbanić, koja je ih agitirala za njih, vidio sam ovaj ovaj dana je iznjela neki proglas poziva ljude na javnu pobunu na ulicu. Zbog dakle ove gradnje sulude po po Sarajevu da dakle pitanje je tu uništavanja Marindvora i tako dalje. Međutim ovaj mi imamo tu sumnju dakle prema informacijama koje imamo da to ima veze sa novcem od kartela koji je ušao u u Sarajevo i preko uprave građevine se tu pravo taj novac. A Jasmila reagira, šta vi kažete na te koji su došli tobe, da tako kažemo, koji su nekad bili žustri kritičari, ostraćeni kritičari vlasti, koji su nazivali radikalnom, desničarskom i takve gluposti, zagovarali su praktički politike trojke i sada su se posuli pepelom. Pa meni je drago da je u vremenskom periodu kad je vladala stranka demokratske akcije gospod, gospođa, Jasmila, gospođa Jasmila imala mogućnost jeli, da svoje mišljenje iznese kritičko, kakvo god da je ono da ga iznese. Jeli. I ok. Slažim I ne samo se. da ga, pazite, ne samo da ga, izvinite. I da ga promovira. Da, da, i ne samo to. I da bez obzira na to što, što ga iznjela, promovirala, kritizirala, imala mogućnost dakle da i e, od e, e, vrha politike dobio podršku za svoje filmove. Da. I ne samo... A, Nije bila kažnjena. Ne samo, dakle, da, da, da vodi i, i ove um, fondove za klimatografiju, nego da ta ista politika, dakle, koju je napadala i zagovara, recimo, za njim film u Srebrnici, zagovara je u, ne znam, kod Turaka da je zagovara gdje god je imala utjecaje. Da. I drago mi je da je sada mišljenje, njeno mišljenje prema sadašnjim nosijacima vlasti također dostupno građanima da čuju stvari, uh, sve ono što nam je najavljivano, da li je to tako? Da li to korespondira sa činjenicama i sa trenutnom, uh, evo da kažem, uh, politikama koje vladu u kantonu Sarajevo. Međutim, vi imate jednu drugu situaciju, da vi imate sada ove pojedine kritičare koji dalje kritikuju opoziciju, Jeste. koji se noseću uopšte na poziciju, na one koji nosi je vlast. Šta želim da kažem, ti neovisni analitičari, sasvim je evidentno da oni u stvari priželjkuju, ako već nisu dobili ne znam, neki dio tog kolača, onda priželjkuju neki dio sada da dobiju i oni se bavi isključivo ovaj opozicijom. Svaki put kad razgovaram sa strankama trojki, oni kritikuju rad prethodne vlasti i pravi neku komparaciju ili poređenje sa prethodnom vlašću. Mi bi trebali da vidimo u stvari šta je ta vlast uradila u odnosu na ono što su nam oni ovaj, obećali. Mi smo imali, dakle, obećanje 300 mjera. Znate koliko je ispunjeno tih mjera? Pa ja ne znam da li ispunjeno pet mjera od ukupno 300 koje su oni nama obećali. Dakle, to je bila samo jedna velika šarena laža. Ono što je interesantno, da te stranke, te lijeve političke orientacije, kao što su, ne znam, evo, SDP i, evo, da kažem, naša stranka koja je politički i liberalno orientirana, jel, ovaj, njihov stav je bio u stvari da ne žele da pravi vlast sa nacionalnim strankama, jel. A onda smo vidjeli u stvari da za par pozicija oni mijenjaju, dakle, svoje ideološke pristupe i onda su na nivou države Bosne i Hercegovine, na nivou federacije, dakle sa onim destruktivnim politikama koje su cijelo vrijeme kočile uh, razvoj uh, institucija i funkcionalnosti i institucija, oni su sa njima napravili vlast. I ne samo to, nego je taj HDZ koji je blokirao tak. vlast od 2018. do 2022. odjedan put potpuno požijen. aboliran, poželjen, ali aboliran od te krivice. Da. Eto, kao sada, smo, kad smo mi sa njima, sve je krenulo. Da jer se nije moglo sa ovim lošim bošnjacima. Imaju sad da, imaju sada ove dobre bošnjake da. koji koji ovaj će za šaku vlasti da sve. A znate šta je meni najinteresantnije da u izboru u ovom procesu izbora gospodina Vukoje, da viši pred evo da kažem predstavnici naše stranke i naroda i pravdi nego sam hlad jezi Dakle, oni toliko energično zastupaju njihove stavove, zašto bi on trebao da budi? Isto kao da mi imamo uh, prijedlog za sudiju koji ima već 25 godina radnog iskustva u pravosuđu, koji će donositi profesionalne odluke, gdje će se integritet suda biti na znatno većijem nivou, gdje će se proces, dakle, biti uh, izbora gospodina Vukoje isključivo na njegovim profesionalnim kompetencijama, a ne na tom je što to isključivo politika HDZ-a insistira. To je nešto nevjerovatno. Dakle, vidite, ni u jednom uređenom sistemu ne možete očekivati da proces izbora imenovanja sudi Ustavnog suda bude koruptivan, kao što je to sada ovdje urađeno. I da taj oblik imenovanja, dakle, podržavaju oni koji su da kažem, bili najkritičniji kada se je radilo sličnim postupcima, evo da kažem, na nekim drugim nivoima kada je vladala stranka demokratske akcije. Mogli bi čak reći da se netiču u udvorništvu. Baš tako, baš tako. I ne znam da li ste primijetili da niko od tih stranaka trojke nije, evo da kažem, javno osudio Uh, na sastup dvije uh, dvije gospođe koje zastupaju Bosnu i Hercegovinu uh, na presudu uh, na presudu uh, Slavena Kovačevića uh, koji je koji je dobio presudu pred međunarodnim sudom. Dakle ove dvije gospođe su uputile žalbu na taj građanski princip, princip predstavljanja, uh -huh. a da te stranke uh, SDP i naša stranka nisu stavile na prigovor na takvu vrstu na takvu vrstu žalbi. Dakle što u potpunosti ukazuje na ovo što kako smo mi to konstatovali malo prije da taj njihov oblik političkog predstavljanja u stvari je samo bila šarena laža dok nisu dobili mogućnost za dobijanje određenih pozicija i da ovu vlast dakle drži samo jedan ozbiljan financijski interes i eventualno da ih može držati neko ozbiljan iz tih, evo da kažem, visokih Uh, organizovano kriminalnu grupu, a kartijela koji ima takvu moć, uh, uticaja i straha da to može držati na jednom mjestu. Jeste, da bude ta spojka koji je mogao pomiriti Čamparu, Konakovića i Ademovića i te ljude koji su to očito neki gačanin, jel? Pa iskreno, jel? dakle, u, u dok smo ja sam bio u Izgleda tako. Ne tvrdim, ali izgleda tako. Pa ja, sam, ja sam bio u stranici demokratske akcije, dakle u opštinskom odvoru centar, baš gdje su bila sve ove osobe koje vi sad uh, spominjete i zaista između njih je postoja ovaj, evo da kažem, jedan animozitet u celokupnom tom djelovanju i način na koji to ovaj na koji oni to sada su uspjeli da ovaj prevaziđu je vrlo interesantan mada ja mislim da gospodin Adamović ne spada u ovu grupu osoba koja bi se bavila ovim kartelom, ipak je on nosila zlatno gljedljeno, zlatne političke značke, ta čovjek je branio ovu državu. Mislim da njegov izbor političkog djelovanja nije dobar, apsolutno je pogrešan, ali da se svrstava u neki oblik tog kriminalnog djelovanja, ja ne znam. Ono što ja mislim, dakle, je da je to ipak čovjek koji je patriota bio i koji je branio ovu državu, da se on u takve stvari ne bi upuštao. Ali je interesantno, koliki su bili napadi na njega, dakle već o legendarnom komandantu, definitivno. Da. Međutim, ovaj, koliko bili su na njega prije nego što je ušao u, u save strojke, nesveti ne sveti save strojke, bili su ogromni napadi na njega. Povezivalo ga se sa sivim zonama, obavještajnim ubijstvima, ovim ubijstvima. Stalno se vadilo to, vadilo do, te mjere da je to postalo već i, i dosadno. Odjedan put sve to nestaje. Da. Pa, I onda vidimo u jednom trenutku kad mi vidimo da unutar ni pa te neke čavke, jel? I kad se uh, žele obračunati sa Ademovićem, vidimo opet se pojavi tamo neke herende, neke priče počnu izlaziti tu u, u javnost. I udarat se po uh, Ademoviću kao nekom mračnom tipu. To je ono što, što ja kažem, ono što ja mogu da kažem jeste da je činjenica da je taj čovjek bio komandant specijalne jedinice, jel? specijalne policije i da je dobio zlatnog na zlatnu policijsku značku. Sve ovo drugo su neke insinuacije koje ja ne komentacao. A nije, Onu, nisam ni mislio da je komentarišemo da. nego je zanimljivo, zanimljivo je zanimljivo kako se s tim manipulira. obračunava, tako. Obračunava samo nešto se uh, izvučen pa se pa se kad je uh, neko uh, politički uh, podoban kako se to makne. To je ovako vrlo interesantno. Vidite, u nedostatku ovaj... neke argumentacije konkretne, onda se vrši ta politička manipulacija. I onda se vadije te neke stvari ovaj poluistine ili neistine i šta, ne znam šta sve ne. Ali vrlo interesantno ovo što ste vi rekli, da dakle, je najveći um, da kažem politički sukob između tih uh, persona koji ste sada naveli baš bio na tom nivou i da se je to moglo, evo da kažem, prevazići u istoj političkoj stranci. Ovaj, je, to je zaista, i meni je to vrlo interesantno i m, ne znam u stvari koliko to sve ovaj koliko to sve može potrajati, koliko sve to u stvari može ishoditi nekim ozbiljnim politikama, jer ukoliko dođe do nekih ozbiljnih sukoba i ozbiljnih razmirica, ovaj političkih mislim da nemaju neki poseban prostor je tamo ovaj za neko demokratsko odlučivanje i upravo će se baviti ovim stvarima kako što i to ne moguće je dakle da taj projekt uspije jer taj projekat se sastavio u ajde, u interesu i pite boga o kakvim razinama i dubinama interesa međutim u osnovi se sastavio na mržnji i sve što se sastavi u mržnji s takvim nijetom ne može nikako drugčije nego umržnji i završiti. A ima još jedan novi, ovaj, još imamo ovoga Šemsu Meh Mehmedovića koji je izašao iz SDA. Ovaj, I sad meni je tu vrlo interesantno, to tiče se vašeg Novog Sarajeva, jel? I te moguće bitke za načelnika u Novom Sarajevu, općini. I sad u put izlazi Šemso i priča o nekom osvježenom Uh, nekoj o, osvježenim kadrovima, nekoj novoj politici. I onda izvuća ovoga Neđada Kođu iz SDA i on je s njim izašao. Čovjek je u mirovini. I ja mislim da je u penziji. Jeste. Ko, ko koliko je on dugo bio u načelnik općine Novo Sarajevo? I sad, koliko čujem, postoje velika verovatnoća da će da će kandidirat uh, Šemsova ponovo Neđada Kođu. Mislim, <laughs> mislim, hoću reći koliko je to u biti komično šta si sve ljudi dozvoljavaju pazite, izađe iz stranke, dobro, u redu ne slažeš se, imaš neke sve ok, međutim sad prodaješ fore da je sad si ti donio nešto novo i dovedeš kadra kadra koji je 30-40 godina ovaj, na poziciji I, to je nevjerojatno ali... gospodin Kolđo bio dva i po mandata doljnačanik u, u Novom Sarajevu ali iskreno mislim da ne postoji vreme plov koji će ga vratiti, jel, da ponovo postane načelnik iz jednog razloga, zato što je na prošlijim izborima baš doživio debakle, ja sam tad bio u SDA i bio sam u tom opštskom odboru, on je dakle potpuno politički devastiran iz jednog prostog razloga, zato što on nikad nije radio na jačanju te stranke, on je radio na jačanju sebe i neke svoje strukture koja je bila oko njega i ta struktura je funkcionalna na nekom ličnom interesu i mislim da je to vrijeme političkog djelovanja prošlo i da njegov eventualni budući nastup za kandidaturu za načelnika Novog Sarajeva može samo da pogoduje nekom od, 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 od kandidata koji će biti ozbiljni, jel? Dakle, da on bude tu kao neko koga će oni potrošiti, ko će privući neku određenu vrstu glasova, ali da pobjedi, dakle, apsolutno nema nikakvih izgleda i mislim da bi to bilo ovaj, prije svega i za njega nepotrebno, a i mislim da bi nepotrebno bilo gospodin i gospodin cijelom tom projektu. Po, ponižavao bi se. Samo, Tako samo je, samo mislim ponižavao. da je prošli put imao, dakle, razliku 12.000 glasova, što je bilo nedostižno sa pozicije načelnika, jel, ovaj, dakle, iz pozicije, sad pogotovo on već duži vremenski period nije tu i nema više te mehanizme ovaj djelovanja da bi mogao da ponovo neke glasove, a druga stvar, on neće biti, dakle, dio uh, političkog dogovora stranaka, ove trojke ili četvorke sa druge strane. Mogu bi naravno možda biti u nekom smislu ovaj, eventualno za vijeća ili za neku buduću koaliciju, ali što se tiče na, dogovora za načaničke pozicije, dakle mislim da je on tu već ovaj, i istrošen i da nije ovaj vrijeme za, za takve, takve ljude koji su, evo da kažem, već u statusu penzionira. Dobro, Muamere, pa to bi... To bi bilo to. Ja bi samo ovaj primijetio na našem razgovoru smo uglavnom se bavili kritikom trojke. O, uh, ni, ja nisam ovaj u jednom trenutku mi je to palo na pamet da kažem ono dobro, a šta vi nudite? <laughs> Međutim vi ste već pokazali šta nudite praktički. Um, u opoziciji ste uh, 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 praktički ovo što ste govorili, u biti ste definirali šta ne valja i šta treba popraviti. Absolutno. To je u biti Više od uh, neke, neke obične, jel, uh, neke obične kritike. Apsolutno. Mi se, dakle, nećemo kockati sa državom, kao što se neki kockaju. Nećemo sebi dati za pravo da bilo koji narod, konstitutivni narod ili bilo koji drugi, ostali, počinimo, uh, dakle, politikama koje su antidržavni, ne bi se zaista bavili ovaj rušenjem ustava ili suspenzijom ustava, Ja, I to je ono što je, mislim, najdržavotvorniji u politikama stranke za Bosnu i Hercegovinu. Ne zanimaju nas pozicije, zanima nas država. Imamo, dakle, znanje kako da ojačamo položaj i bošnjaka i drugih konstitutivnih naroda i kako da ojačamo politički položaj naš cjelokupni dakle, ovaj, u odnosu na položaj eh, snsd i hdz i smatram, dakle, da je to sasvim... Eh, evidentno i da je to u prethodnom periodu ovaj prikazano strani strane stranke za Bosnu i Hercegovinu i da građani a, mogu pokloniti povjerenje stranci za Bosnu i Hercegovinu iz jednog prostog razloga zato što nismo želeli dakle, da trgujemo pozicijama u odnosu na državu Bosnu i Hercegovinu. I zbog toga što ovakvu vrstu politike, neću reći lju, treba ove ljude zaustaviti, ne, ovakvu vrstu politike treba zaustaviti. Apsolutno. Jer Absolutno. ona vodi... A, još jedan ciklus ovakve politike, znate, to ono klizište, jel, krene klizište, ako se ne sanira odma, ode sve. Da. Tako da i, i, i ovo, ako se on vrlo brzo ne sanira, ne zaustavi to klizište, može da sve ode. Vidite, dakle, naš, nepopravljivo da bude. Da, naš stav jeste u stvari da prilikom organizovanja vlasti u pregovoru mi smo tražili da se uradi ozbiljan program i da se držimo programa, dakle, da odredimo rokove, a sve u skladu sa pravnim okvirom, dakle ono što nam je dozvoljeno. Međutim, vidite, u samoj realizaciji tih programskih aktivnosti mi smo vidjeli da stranke trojke nisu ozbiljne, da u stvari njih to ne zanima, da njih zanima upravo ovaj interesna ta sfera i da se samo time bavi. Ja se sjećam pregovora u Zenici. Ja sam bio sa gospodinom Efendićem gdje smo mi zagovarali da se pravi vlast sa opozicijom iz Republike Srpske tu smo dakle vidjeli ovaj da je već unaprijed napravljen dogovor sa gospodinom Dodikom i da će mu se dati sve ono što je potrebno samo da ovaj stranka demokratske akcije ne bude u vlasti. Što nama nije bio prioritet. Nama je bio prioritet da napravimo programsku koaliciju i da zaista te programe koje definiramo možemo realizirati. Da se ne obaziramo šta je radila SDA i da ne pravimo komparaciju s tim je li SDA radila loša, već da mi uradimo ono što smo obećali, što smo u programima iznijeli. Nažalost, sve je bilo podređeno tome da se skloni stranka demokratske akcije i da se pokaže u nekom negativnom ovaj svjetlu to njihovo djelovanje. Niko se nije osvrtao dakle, na, na, na protustavno djelovanje gospodina Dodika, jer je tad bio aktuelan zakon ovaj, o državnoj imovini, gdje smo mi tražili, dakle, dok je još taj zakon i ušao u proceduru, dakle, dok se radi o političkom dokumentu, dakle, da, na nivou, na ravni politika, dogovorimo da se on povuče, da ne ide u skupštinsku proceduru. Nažalost, to niko nije prihvatio. Prihvatili su samo deklarativno, da će razgovarati s gospodinom Dodkom, ali ne u smislu za ozbiljnog stava da se neće formirati i organizovati vlast ukoliko takav zakon ne bude povučen. I danas to nije bilo prihvatljivo. Vidjeli smo dakle da mi ne možemo da se izborimo za položaj Bošnjaka u Republici Srpskoj i da je položaj Bošnjaka djelovanje stranaka trojki u federaciji potpuno ugrožen. I nismo želi da se udjelujemo u takvoj vrsti koalicije. Ta Evo za kraj kratko, je bi vjerujem mogli ekspozit i to Dakle, pozicija stranke za bih, da li je ona uh, stranka koja ima potencijal da raste, da se širi, uh, ili će biti neka vrsta stabilizatora, ono u nekoj u onoj sredini neka malo, malo ponekad naraste, pa se smanji, pa je onda to kao neki onaj stabilizator koji nadopunjuje ovim uh, velikim strankama njihov uh, koalicijni, ka, ko, kapacitet, tako li, potencijal, tako dalje. Kako vi vidite poziciju stranke za BiH? Vidite, stranka za Bosnu i je građanska stranka i mi smo faktor političke stabilnosti u Bosni i Hercegovini. Ne želimo, dakle, da svojim djelovanjem ugrozimo, dakle, položaje konstitutivnih naroda, niti bilo kojeg drugog naroda, dakle, na ostalih. I smatramo, dakle, da smo otvoreni za sve one koji ovakve politike prihvataju i da u narodnom periodu možemo očekivati rast stranki za Bosnu i Hercegovini. Ne mogu procenjivati u kojoj mjeri, ali s obzirom na ovakvo političko djelovanje stranaka trojke, mislim da će njihovo, njihova politička populacija ovaj, je u silaznoj putanji i da je to veliki prostor za stranku za Bosnu i Hercegovini. Mislim da sve one stranke mh, ovog patriotskog bloka, dakle, koje brane e, položaj konstitutivnih naroda, koje prav, branje, e, ustavno pravni položaj ovaj, konstitutivnih naroda, e, moraju, dakle, da ojačaju kako bi ovaj građani mogli u stvari da ne glasaju protiv stranaka trojke, već da izaberu u stvari politički uh, subjekat ili onu koaliciju u stvari koja može da iznjedri uh, politike od koje bi zaista svi građani u Bosni i Hercegovini imali korist. Nažalost, mi uh, na ovaj način, dakle, rušenjem ustavno pravnog poredka i slabljenjem vladavine prava, ja ću vam u stvari samo uh, određenje, da kažem, uh, interesne skupine koje postaju vrlo ozbiljne e, financijski i onda postaju vrlo ozbiljni, da kažem, e, moćnici politički koji su stanju da suspenduju ili ustav ili da suspenduju određene zakone kada im je to interes. U stvari, oni uvode jedan pravni nerijet koji nas vodi u politički nerijet i na bazi tog političkog nereda mi smo imali dakle situaciju 90-ih da je da je bilo moguće dakle da ustav koji je prepoznavao tada Bošnjake kao politički faktor bude suspendovan odnosno da bude donesen novi ustav koji ne poznaje Bošnjake kao politički faktor. I imali smo represivnu mjeru putem JNA i određeni strukturi milicije koja je bila u stanju da takve odluke na terenu provede. E sad mi imamo jednu sličnu situaciju koja se nama polako uvodi. U Republike Srpskoj je to potpuno uvedeno. E sad imamo situaciju da nam HDZ zajedno sa strankama Trojke jedan oblik političkog djelovanja polako uvodi u federaciju. Uomere, hvala vam, evo, pripričamo se kraju. Želim vam ovaj, svu sreću da se izborite ovaj, sa, sa svojom plemenitom, jel, mogu reći, političkom misijom. Hvala vam na pozivu. Dragi gledatelji, Gledali ste još jednu intervenciju. Zapratite nas na društvenim mrežama i do skorog viđenja.